Vjerovanje u sudnji dan, braćuma draga, je jedan od šest temelja vjerovanja imana. Vi znate, još od malena kad ono insan ide u Mejtev, pa tamo uči Amen tu billahi wa melaikethi wa kutubihi i na kraju se kaže u obili ja umil ahir i vjerujemo u sudnji dan. Pa vjerovanje u sudnji dan sastavni dio imana bez kojeg ima nije ni ispravan ni potpun. Da bi neko kazao sa sebe da je musliman, vjernik, treba da vjeruje u sudnji dan. Sama riječ sudnji dan znači da će to biti dan kada će ljudi polagati račune za ono što su radili na dunjaluku.